Ja samo ističem da je to partnerski ugovor između grada Pirota i inicijative za razvoj i saradnju, da ga finansira Savezno ministarstvo za ekonomsku saradnju i razvoj Republike Nemačke. Dakle, nastavljamo uspješnu saradnju i veoma važno za nas što se projekat i ugovor odnosi na ekonomske aktivnosti, da će biti nekoliko 750 korisnika, lokalno okruženog stanovnika, čiji je cilj, dakle, pre svega podizanje ekonomskih aktivnosti, a bit će deo programa i vezan za socijalno okružena kategorija lica. Projekat je vredan nekako oko 400.000 eura i naš doprinos će biti nekako oko 40.000 eura, a sprovodit će se naredne 3 godine. Ja sad ne bih puno snosio od detalja, pozvani su prijatelji pored mene. Meni je zadovoljstvo da započinje to jednu saradnju. Imali smo, kao što hrvatska javna zna, takođe uspješnu saradnju sa jednom nemačkom organizacijom koja je takođe finansirana iz ovog ministarstva za ekonomsku saradnju Savezne Republike Nemačke, koja je HEL. Ovo je druga organizacija koja je po sličnom principu funkcioniše i takođe se nadam dugoročno saradnje sa HEL-om. Smo preko 14-15 godina sprovodili slične projekte, još uvijek sarađujemo sa njima, pa se nadam da ćemo naći načina da i sa ovom organizacijom po sličnom principu na istom polju sarađujemo u narednim godinama, a nadam se da će ljudi iz Pirota dovoljno biti obavešteni, zato smo na kraju krajeva i iz medija, i naći svoj prostor da svoje ekonomske aktivnosti i ideje dobiju podršku i preko ovog projekta.